يا من شغلته الأبواب بادر للتوبة أسلم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم واذكر يوما لا تقوى عند الله أن تندم سلم للذي سوى كل الناس من آدم يا مهتم Reci, ovo je put moj. Ja pozivam k Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi, i neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravni. Studio Sabir. A zar vam poslanici vaši nisu jasne dokaze donosili? Upitaće oni. Jesu, odgovorit će. Molite onda vi, reći će oni. Ali će molba oni koji nisu vjerovali uzaludna biti. أحب الله والإسلام أحب الله والإسلام أحب Mi smo od vjerovjesnika zavjet njihov uzeli i od tebe i od Nuha i od Ibrahima i od Musa i od Isa sina Merjemina. Mi smo od njih čvrst zavjet uzeli. Poštovani slušaoci, Studio Sebil ima čast i zadovoljstvo da vam predstavi nova audio izdanja. Kazivanje o Allahovim vjerovjesnicima. Kazivanje o Musau, alejhiselam. Jedno od najznačajnijih kazivanja u Kur'anu je kazivanje o Musau, alejhiselam. Ono je spomenuto na 73 različita mjesta u Kur'anu. Musa je sin Imranov, on sin Kabisov, on sin Azerov, on sin Lavijev, on sin Jakuba, alejhiselam. Musa, alejhiselam, je dakle bio Izraelčanin. Jakub, alejhiselam, predak svih Izraelčana, je sa svojih 11 sinova na zahtjev sina Jusufa, alejhiselam, u godinama gladi, napustio Palestinu i doselio se u Egipat. Faraon u njihovom vremenu je bio Rejan ibn Velid. On je sve Izraelčane zbog Jusufove, alejhiselam, mudrosti i znanja, mnogo poštivao i volio. Nakon smjene nekoliko generacija, faraonom je postao Merneptah, sin Ramzesa II., koji je mnogo naudio Izraelčanima. Učinio ih je robljem i iskorištavao za najprljavije i najgore poslove. U sve ovo, mušku djecu im je klao, a žensku u životu ostavljao. Na ubijanje njihove muške djece navelo ga je to što su oni među sobom brižljivo čuvali predaju od Ibrahima, alejhiselam, da će se u njegovom potomstvu pojaviti čovjek koji će srušiti egipatskog vladara. To je doprlo i do faraona. O tome su ga upoznali neki članovi dvorske svite dok su se s njim zabavljali na večernjim sjelima. Pored ove predaje, faraon je usnio jedan san. Ibn Abbas, radijallahu anhu, kaže: faraon je usnio kako je iz Palestine došla vatra i spalila sve kopte i njihove kuće u Egiptu, a poštedila Israilove potomke. Kad se probudio uplašen od sna, sakupio je astrologe i mage i upitao ih šta misle o tome. Rekli su mu da san znači
da će se Izraelčanima roditi muško dijete, zbog kojeg će Egipćani biti upropašteni. Iz straha da će se to desiti, Merneptah je naredio da se sva muška djeca Izraelčanima poubijaju. Sve napore je uložio da se to, što su mu rekli protumačivši san, ne desi. Čak je odredio posebne ljude i babice da obilaze trudnice i uzimaju podatke o vremenu za porod. I tako, kada god bi neka žena rodila muško, ti koljači bi ga istog momenta zaklali. Nakon nekoliko godina, Kopti su se požalili faraonu na smanjenje broja Izraelčana. Plašili su se da će stari izumrijeti, a mladi biti pobijeni, pa da će onda oni morati raditi poslove koje su radili Izraelčani. Zato je faraon naredio ubijanje muške djece svake druge godine. Haruna je majka rodila one godine kada nisu ubijali muške potomke, pa se za njega nije strahovala. A Musa je rodila iduće godine. Musaovu majku obuzimao je strah i briga otkad ga je zanijela, iako se na njoj trudnoća uopće nije primjećivala. Kada ga je rodila, dobila je od Allaha uzvišenog ilham, nadahnuće, da napravi sanduk, priveže ga užetom i da Musa, kada se za njega poboji, stavi u sanduk i položi u Nilu, pored kojeg je bila njena kuća. Isto tako, kada bi faraonovi ljudi otišli, ona bi ga pomoću užeta ponovo privukla sebi. Uzvišeni Allah kaže: i mi nadahnusmo Musaovu majku, doji ga, a kada se uplašiš za njega, baci ga u rijeku i ne strahuj i ne tuguj, mi ćemo ti ga doista vratiti i poslanikom učiniti. Počela je masovna potraga za novorođenom muškom djecom. Ona jednog dana Musa stavila u sanduk i bacila u vodu, ali je zaboravila da kod sebe sveže drugi kraj užeta. I ona reče njegovoj sestri: idi za njim i osluškuj vijesti o njemu, ne bi li šta o njemu čula, je li mi sin živ ili su ga životinje pojele. Zaboravivši šta joj je Allah uzvišeni u vezi s njim obećao, njegova sestra ga je gledala iz daljine i pravila se da na njega ne obraća pažnju. Voda ga je odnijela do rukavca na obali rijeke, odakle su sluškinje faraonove žene uzimale vodu. Ugledavši sanduk, one su ga uzele i htjele otvoriti, ali jedna od njih rekla: unutra je blago, pa ako ga otvorimo, faraonova žena nam neće vjerovati koliko je bilo unutra. Zato su odnijele sanduk onakvog kakav je bio i predale joj ga. Kada ga je otvorila, ugledala je dijete prema kome joj je Allah uzvišeni ulio ljubav kao ni prema kome drugom. Kad su oni koljači čuli za njega, došli su faraonovoj ženi da ga zakolju. Ona im je rekla: ostavite ga. Ovo jedno dijete neće povećati broj Izraelčana. Ja ću zamoliti faraona da mi ga pokloni. Zatim je otišla faraonu i rekla: on će biti radost i meni i tebi. Faraon je odgovorio: neka bude radost tebi, ja za njim nemam nikakve potrebe. Tako je jezikom preduhitrio nesreću. Ona ga je zamolila da ga i posine, jer nisu imali djece, što su i učinili. Musa je, kada su ga smjestili na dvor i pokušali da nahrane, odbio da prihvati dojku svake dojilje koja ga je pokušala zadojiti, kao i svaku drugu hranu. Faraonova žena se pobojala da ne umre od gladi, zato je naredila da ga iznesu na pijacu, ne bi li pronašli dojilju čije će grudi prihvatiti. Međutim, on ih je i dalje sve odbijao. Dok su tako stajali s njim i svijet ga posmatrao, njegova sestra ga je ugledala i praveći se da ga ne poznaje, upitala ih: hoćete li da vam ja pokažem porodicu koja će vam se o njemu brinuti i koja će ga paziti? Ibn Abbas, radijallahu anh, kaže: kada je to rekla, upitali su je kako zna da će ga oni paziti i čuvati. A ona je odgovorila: zato što žele da obraduju faraona i što se nadaju da će ih zato nagraditi. Kad je došla njegova majka, stavila ga je u krilo, primakla ga grudima i on je počeo halapljivo sisati. Ugledavši kako je slatko doji,
Faraonova žena je Musaovoj majci rekla: ostani ovdje i dojmi sina, jer nikada ništa nisam voljela kao što njega volim. Musaova majka se tada prisjetila šta joj je Allah uzvišeni obećao, pa je bila čvrsta pred Faraonovom ženom i uvjerena da će Allah uzvišeni ispuniti svoje obećanje. Ona joj je rekla: ja imam muža i drugu djecu, pa ovo dijete mogu dojiti jedino ako ga pošalješ sa mnom. Asija ga je poslala s njom, odredivši joj plaću i sve drugo što je potrebno, hranu, odjeću i bogate darove. Uzvišeni Allah kaže: i vrati smo ga njegovoj majci, da se raduje i da ne tuguje, i da se uvjeri da je Allahovo obećanje istinito, ali većina njih ne zna. Kada je dijete poraslo, Asija je rekla Musa ovoj majci: dovedi mi sina. Ona joj je obećala da će ga jednog dana dovesti, pa je Asija svojim čuvarima, slugama i upraviteljima rekla: neka svako od vas danas dočeka moga sina sa nekim poklonom. Kad su doveli Musa i kad je ušao kod nje, ona mu se mnogo obradovala i mnogim skupocjenim darovima darovala. Nije zaboravila darovati ni njegovu majku, zato što ga je dobro pazila. Zatim je rekla: odvesću ga faraonu, pa neka ga i on daruje. Kada ga je uvela, stavila ga je faraonu u krilo. Musa je uhvatio faraona za bradu i potegao prema zemlji. Na to su mu ljudi rekli: zar ne vidiš ono što je Bog obećao svom poslaniku Ibrahimu? On je tvrdio da će taj dječak naslijediti, nadvisiti i pobijediti egipatskog vladara. Čuvši ovo, faraon je poslao pokoljače da dođu i da ga zakolju. U tom je faraonova žena dotrčala i rekla: šta hoćeš od ovog djeteta kojeg si mi poklonio? On joj odgovori: zar ne vidiš da mi pokazuje kako će me svrgnuti i pobijediti? Ona je na to rekla: donesi žeravicu i dragulj, pa mu ih primakni. Ako ruku pruži za draguljem i ne dodirne žeravicu, bit će ti jasno da shvaća. A ako uzme žeravicu, a ne dragulj, jasno će ti biti da ne shvaća. Faraon je tako i uradio. Dijete je htjelo uzeti dragulj, ali mu je melek gurnuo ruku prema žeravici koju je dijete uzelo i stavilo u usta, zbog čega je Musa kasnije tepao. Tako je Allah uzvišeni faraonu skrenuo pažnju sa dječaka nakon što je htio da mu naudi. Sudbina je bila neumoljiva. Allah uzvišeni je odredio da ovo dijete, kojeg se toliko bojao i radi kojeg je pobio mnogo nevinih osoba, odraste baš u njegovom domu, da se hrani njegovom hranom i pićem, da mu bude posinak i da ga on lično odgaja, a zatim da mu ono bude uzrok propasti na ovome svijetu. Kada je Musa odrastao, širom Egipta je uživao ugled, jer je bio faraonov posinak. Njega su istovremeno svojatali, njime se dičili i ponosili, i Izraelčani, jer su mu oni bili dajđe po mlijeku. Jednog dana u gradu nađe dvojicu kako se tuku. Jedan je bio Izraelčanin, a drugi Kopt. O tom slučaju uzvišeni Allah kaže: i on uđe u grad neopažen od njegovih stanovnika i u njemu zateče dvojicu ljudi kako se tuku. Jedan je pripadao njegovu, a drugi neprijateljskom narodu, pa ga zovnu u pomoć. Onaj iz njegova naroda protiv onoga iz neprijateljskog naroda. Musa ga udari šakom i usmrti. Ovo je šejtanov posao, uzviknu. On je zaista otvoreni neprijatelj koji u zabludu dovodi. Gospodaru moj, reče onda, ja sam sam sebi zlo nanio. Oprosti mi. I on mu oprosti. On u istinu prašta i on je milostiv. Gospodaru moj, reče, zato što si mi blagodat svoju ukazao, više nikada zločincima neću pomagati. Musa ga ni u kom slučaju nije namjeravao ubiti, nego je samo htio da ga odvrati od tuče. Osvanuo je sutradan uplašen od faraona i njegove svite, da ne saznaju da je ubistvo, za koje se pročulo,
počinio on, pomažući jednom Izraelčaninu, pa da iz toga proiziđu krupne posljedice. Tako je on toga jutra išao gradom, prestrašen, očekujući šta će biti. I dok je tako išao, ponovo je ugledao onoga istog Izraelčanina, koji ga je jučer zvao u pomoć. Kako ga opet doziva u pomoć protiv drugog čovjeka sa kojim se potukao. Međutim, Musa ga je sada oštro ukorio i izgrdio, što čini nered i što se često tuče, rekavši: ti si zbilja u pravoj zabludi. I kada je krenuo prema njima da ih rastavi, Izraelčanin je pomislio da ide prema njemu, pa mu reče: o Musa, zar hoćeš da i mene ubiješ, kao što si jučer ubio čovjeka? Ti samo hoćeš da na zemlji silu provodiš, a ne želiš biti od onih koji red prave. Kada je to čuo, taj kopt otišao je faraonu i prenio šta je čuo od Izraelčanina. Na to je faraon s mjesta poslao svoje koljače da ubiju Musa. Oni su krenuli za Musaom dužim putem, ne žureći i ne misleći da bi im mogao umaći. Međutim, jedan od prijatelja Musa iz faraonove svite je dotrčao sa kraja grada, kraćim putem do Musa i rekao mu: o Musa, glavešine se dogovaraju da te ubiju, zato bježi, ja te zaista iskreno savjetujem. I on izađe iz grada prestrašen, iščekivajući šta će se desiti. Gospodaru moj, reče, spasi me nasilničkog naroda. Napustio je grad, ne znajući kuda i u kom pravcu da krene, jer prije toga nikuda iz Egipta nije išao. Fi bihari dhulli hadir, ayu huznin ummati. I kad se uputi prema Medjenu, reče, gospodar moj će mi pokazati pravi put. I kad stiže do Medjenske vode, zateče oko nje mnoge ljude kako napajaju stoku, a malo podalje od njih ugleda dvije žene koje su je od vode odbijale, pa ih upita: šta je s vama dvjema? One su odgovorile: mi ne napajamo stoku dok svi čobani ne odu, a otac nam je veoma star. I on im je napoji, a onda ode u hladovinu i reče: gospodaru moj, kakvo god mi dobro dao, potrebno mi je. Ibn Abbas radijallahu anhu kaže: čitavim putem od Egipta do Medjena jeo je samo zelen i lišće sa drveća. Bio je bos, jer je putem poterao obuću. Kada je sjeo u hlad, stomak mu se od gladi bio prilijepio za leđa. Zelenilo od trave i lišća moglo mu se vidjeti po ustima. Osjećao je neodoljivu potrebu da šta pojede, makar polovicu hurme. Zbog toga je zamolio: gospodaru moj, kakvo god mi dobro dao, potrebno mi je. To su čule one dvije djevojke, pa su o tome obavijestile svoga oca. I jedna od njih mu poslije, idući stidljivo, priđe i reče: moj otac te zove da te nagradi zato što si nam je napojio. I kada mu on dođe i ispriča mu šta je doživio, on reče: ne boj se, spasio si se nasilničkog naroda. Jedna od njih dvije reče: o oče moj, uzmi ga u najam, najbolje je da unajmiš snažna i pouzdana. Ibn Abbas radijallahu anhu kaže: kada je to rekla, otac ju je upitao: a otkud znaš da je takav? Ona mu je odgovorila: što se tiče snage, nikada nisam vidjela jačeg čovjeka od njega. On je podigao kamen sa bunara kojeg ne može podići manje od 10 ljudi. A što se tiče povjerljivosti, kada sam se pojavila idući prema njemu, pogledao je u mene i kada je vidio da sam žensko, oborio je glavu. Zatim je rekao da idem iza njega i da mu, kada dođemo do raskrsnice, bacanjem kamenčića pokažem put. To je uradio samo zato što je čestit. On reče: ja želim da te oženim jednom od ove moje dvije kćeri, ali da me služiš 8 godina. A ako napuniš 10, to je od tebe. Ja ne želim da ti to učinim teškim. Vidjet ćeš, ako Allah da, da sam dobar. Musa reče: neka bude tako između mene i tebe. Koji god od ta dva roka ispunim, nema mi se šta prigovoriti. Allah je jamac
za ono što govorimo. Kada ispuni rok i htio da ode od punca, svojoj ženi je rekao da zatraži od oca nešto stoke kako bi imali od čega živjeti. I on im je dao. I on krenu sa svojom porodicom od svoga punca prema Egiptu, rekavši da se poželio svojih. Namiravao je da ih krišom posjeti. U putu su jedne tamne i hladne noći zalutali. Pokušavao je upaliti vatru, ali mu to nije polazilo za ruku, a mrak i hladnoća postajali su sve jači. Dok je to pokušavao, odjednom je u daljini, pravcu brda, ugledao vatru kako gori. O tome uzvišeni Allah kaže. I kada Musa ispuni ugovoreni rok i krenu sa svojom porodicom, on ugleda vatru na jednoj strani brda. Pričekajte, reče svojoj porodici. Vidio sam vatru, možda ću vam od nje kakvu vijest donijeti ili zapaljenu glavnju da se ogrijete. A kad do nje dođe, bi pozvan. O Musa, ja sam tvoj gospodar, pa izuj svoju obuću. Ti si doista u blagoslovljenoj dolini Tuva. Ja sam te odabrao, pa slušaj ono što ti se objavljuje. Ja sam uistinu Allah. Drugog Boga osim mene nema, pa me obožavaj i namaz obavljaj, da bih ti uvijek na umu bio. Čas oživljenja će sigurno doći od svakoga tajim, da bi svaki čovjek prema svome trudu nagrađen ili kažnjen bio. I neka te zato nipošto ne odvrati od vjerovanja onaj koji u njega ne vjeruje i slijedi svoju strast, pa da propadneš. A šta ti je to u desnoj ruci, o Musa? Ovo je moj štap, odgovori on, kojim se poštapam i kojim lišće svojim ovcama skidam, a služi mi i za druge potrebe. Baci ga, o Musa, reče on. I on ga baci, kad on, zmija koja mili. Postala je to ogromna zmija koja se kretala. Kada ju je Musa, alejhiselam, ugledao, on se uplašio i pobjegao. U tom momentu ga je gospodar ponovo zovnuo. O Musa, priđi i ne boj se, ti si zaista bezbjedan. Kad se vratio, Allah uzvišeni mu je rekao. Uzmi je i ne boj se, mi ćemo je vratiti u prijašnji oblik. I uvuci ruku pod pazuho svoje, ruka će se pojaviti bijela, ali ne bolesna. Kada je to uradio, od bjeline je zasjela poput mjeseca. Bjelina nije bila nikakva mahana, niti znak kožnog oboljenja. Zatim mu je rekao, idi faraonu, on se osilio. Gospodaru moj, reče Musa, učini prostranim moja prsa i olakšaj mi moj zadatak i razriješi uzao sam moga jezika da bi razumjeli moj govor. Ovim je zamolio Allaha uzvišenog da mu otkloni tepanje u tolikoj mjeri da bi ga mogli razumjeti i Allah uzvišen je udovoljio njegovoj molbi. Musa a.s. je također rekao Allahu uzvišenom. Gospodaru moj, ja sam ubio jednog njihovog čovjeka, pa se bojim da i oni mene ne ubiju, a moj brat Harun je rječitiji od mene, pa pošalji sa mnom i njega kao mog pomagača da potvrđuje moje riječi, jer se bojim da me ne nazovu lašcem. Pomoći ćemo te tvojim bratom, reče on, i obojici ćemo dati vlast, pa vam se neće moći približiti. S našim znamenjima, vas dvojica i oni koji vas budu slijedili, bit ćete pobjednici. Es-Suti kaže, kada je Musa stigao iz Medjena u Egipat, prvo je otišao do svoje majke i brata Haruna. Zatekao ih je kako večeraju, pa je i on s njima jeo. Zatim je rekao, Harune, Allah je meni i tebi naredio da pozovemo faraona, da samo njega obožava, pa hajde sa mnom. Zatim su njih dvojica otišli do faraonovih vrata, pa je Musa alejhiselam štapom pokucao. Faraon se zbog toga uzrujao
i naredio da mu ih dovedu. Rekli su, mi smo poslanici gospodara tvoga, a zatim ga pozvali da obožava samo Allaha uzvišenog, koji nema sudruga, te da oslobodi Izraelčane iz okova nasilja i terora i pusti ih da obožavaju svoga gospodara gdje god hoće. Ali Faraon se uzoholio, pa je pogledao Musa alejhiselam sa prijezirom i rekao mu, zar te među nama nismo odgojili dok si dijete bio? I zar među nama tolike godine svoga života nisi proveo? I uradio si nedjelo koje si uradio? I još si nezahvalnik? Ja sam onda ono uradio nehotice, reče. A od vas sam pobjegao zato što sam vas se bojao. Pa mi je gospodar moj mudrost darovao i poslanikom me učinio. Odgovarajući faraonu na prigovaranje za učinjeno dobročinstvo u njegovom djetinjstvu, Musa alejhiselam je rekao, dobročinstvo o kome govoriš odnosi se samo na jednog čovjeka od Izraelčana, dok si s druge strane porobio i u svoju službu stavio cijeli jedan narod kojem i ja pripadam. Faraon je upitao, a ko je gospodar svjetova za kojeg tvrdite da vas je uputio i poslao? Musa alejhiselam je odgovorio, gospodar nebesa i zemlje i onog što je između njih, ako ste uvjereni. Svako ko vjeruje, zna da to ništa što postoji nije moglo samo sebe stvoriti ili nastati nekako slučajno. I da mora postojati neko ko ih je stvorio, a to je Allah uzvišeni, pored kojeg drugog Boga nema. A faraon on ima oko sebe, ponižavajući i ismijavajući ono što je iznio Musa alejhiselam, reče, čujete li vi ovo? Musa alejhiselam im je rekao, on je vaš gospodar i gospodar vaših drevnih predaka. Vjerovjesnik koji vam je poslan je uistinu lud, reče faraon. On je gospodar istoka i zapada i onoga što je između njih, ako pameti imate. A šta je sa narodima drevnim? Upitao. Ovim pitanjem faraon je želio reći Musau alejhiselam, ako je tvoj gospodar zaista onaj koji stvara, koji određuje sudbinu i zatim sva stvorenja prema njoj napućuje, onda samo njega treba obožavati. Međutim, zašto su prijašnji narodi obožavali druge mimo njega? Zašto su pored njega obožavali zvijezde i druga božanstva, kao što i sam znaš? Zašto onda i drevni narodi nisu bili upućeni? Musa alejhiselam odgovara, znanje o njima je kod moga gospodara u knjizi. Mome gospodaru ništa nije skriveno i on ništa ne zaboravlja. On vam je zemlju posteljom učinio, po njoj vam je puteve utrao i on s neba spušta kišu. أي انفجارات الأسى هدت أصولي سيلي يا نبي البكاء ويا جراح. I kada su tako izneseni racionalni dokazi faraonu i pobijene njegove sumnje, faraon je počeo koristiti svoju vlast i moć. Faraon reče, ako budeš kao Boga nekog drugog osim mene priznavao, sigurno ću te u tamnicu baciti. Zar i onda, kad ti budem očigledan dokaz donio? Upita on. Pa daj ga, ako istinu govoriš, reče faraon. I Musa baci svoj štap, kad on prava zmija. To je bio veličanstven i zastrašujući prizor. Ta ogromna zmija otvorenih usta okomila se na faraona. Ugledavši kako ide prema njemu, faraon se uplaši. Skočio sa prestolja i zamolio Musa alejhiselam da je od njega ukloni, što je on i učinio. Faraona je, kada je to vidio i doživio, obuzeo žestoki strah, tako da je zbog toga preko 40 puta dnevno imao proljev. Zatim je Musa alejhiselam zavukao svoju ruku u njedra, a onda izvadio. A ona je sijala poput mjeseca, od čega su pogledi ostali ukočeni. Kada ju je po drugi put zavukao u njedra izvadio,
Ruka se vratila u prvobitno stanje. Zatim su mu rekli: Nama se objavljuje da će sigurno stići kazna onoga ko ne povjeruje i glavu okrene. I pored svega, faraonu ništa od toga nije koristilo, pa je ustrajao u svom nevjerovanju. Zato je rekao da je to čarolija i odmah htio da se uz pomoć svojih čarobnjaka tome suprostavi. I mi ćemo tebi vrađbinu sličnu ovoj pokazati. Zakaži nam ročište koga ćemo se i mi i ti pridržavati, onako kako odgovara i nama i tebi. Neka sastanak bude dan svečanosti, reče Musa, i nek se svijet skupi izjutra. Upravo je Musa, alejhiselam, želio da Allahove dokaze i znakove pokaže javno u prisustvu svijeta. Faraon je zatražio da mu dovedu najvještije čarobnjake, a tada je u Egiptu bilo mnogo iskusnih čarobnjaka koji su se usavršili u svom zanatu. Doveli su mu ih iz svih krajeva Egipta. Ibn Ebi Hatim navodi da je Ibn Abbas radijallahu anhu rekao: Bilo ih je 70 i svi su bili mladići Izraelčani. Faraon im je naredio da odu učiteljima magije i čarolije i da od njih uče. Faraon, njegovi zapovjednici i podanici njegova carstva, svi do posljednjih su došli, jer ih je faraon pozvao da prisustvuju tom velikom događaju. Kad su čarobnjaci došli faraonu, upitali su: S čime radi ovaj čarobnjak? Kad im je rekao da radi sa zmijama, povikali su: Tako nam Boga, na zemlji nema niko ko sa užadima i štapovima zna dočarati zmije kao mi. Da li ćemo doista nagradu dobiti ako budemo pobjednici? Upitaše. Da, reče farao. Čime ćeš nas nagraditi ako pobjedimo? Bićete meni bliski, imat ćete poseban status i ispunit ću vam šta god zaželite, odgovorio je. Musa alejhiselam je prišao čarobnjacima i posavjetovao ih riječima: Teško vama. Ne iznosite laži o Allahu, pa da vas on kaznom uništi, a sigurno neće uspjeti onaj ko laži iznosi. I oni se tiho, šapućući stadoše, o svom poslu između sebe raspravljati. Ova dvojica su čarobnjaci, rekoše jedni drugima. Hoće da vas svojim vrađbinama iz vaše zemlje izvedu i da unište vašu vjeru prelijepu. Zato svoja lukavstva pametno pripremite, a onda jedinstveni u red stanite. Ko danas pobjedi, on će uspjeti. Kada su se čarobnjaci poredali, a Musa i Harun alejhiselam stali naspram njih, upitali su Musa alejhiselam: O Musa, hoćeš li ti ili ćemo mi prvi baciti? Bacite vi, reče on. Oni su već bili pripremili užar i štapove, stavivši u njih živu i druge materije zbog kojih su se uvijali. Bacajući užar i štapove, izgovarali su: Tako nam dostojanstva faraonova, mi ćemo svakako pobijediti. I kad oni batiše, oči ljudima začaraše i prestrašiše i vrađbinu veliku prirediše. I odjednom mu se pričini da se konopi njihovi štapovi njihovi zbog vrađbine njihove kreću. I Musa u sebi osjeti zebnju. Pobojao se da će oni svojim čarolijama i varkama zavesti narod prije nego što on baci ono što mu je bilo u ruci, jer ništa nije smio uraditi prije nego što mu se naredi. I u odlučujućem trenutku Allah uzvišeni mu je objavio: Ne boj se, ti ćeš doista pobijediti. Baci to što ti je u desnoj ruci. Progutat će ono što su oni napravili, jer je ono što su oni napravili samo varka čarobnjaka, a čarobnjak neće, ma gdje došao, uspjeti. Tada je Musa alejhiselam bacio svoj štap i rekao: Ono što ste priredili čarolija je. Allah će je uništiti, jer Allah ne dopušta da djelo pokvarenjaka uspije. Allah će svojim riječima učvrstiti istinu, makar to i ne bilo drago zločincima. Uzvišeni Allah kaže: I mi objavismo Musa'u, baci svoj štap. I on odjednom proguta sve ono
čime su oni bili obmanu izveli. I tako istina navidjelo izbi i pokaza se da je bilo lažno ono što su oni priredili. I tu oni bijahu pobjeđeni i ostadoše poniženi. A čarobnjaci se licem natlebaciše. Mi vjerujemo u gospodara svjetova, povikaše, gospodara Musaova i Harunova. Prema onom što su znali, bili su ubijeđeni da to nije čarolija ni magija, ni mašta, ni opsjena, ni varka, ni laž, nego istina koju može dati samo istiniti, koji je poslao Musa alejhiselam i potpomogao ga istinom. Allah uzvišeni je sa njihovih srca uklonio zaslijepljenost i prosvijetlio ih uputom koju je u njih usadio, a odstranio je iz njih tvrdokornost. Zato su se obratili svome gospodaru, pali mu na sećdu i glasno, ne bojeći se nikakve kazne niti iskušenja, rekli prisutnim: vjerujemo u gospodara Musaova i Harunova. Vi ste mu povjerovali, viknu farao, prije nego što sam vam ja dopustio. On je učitelj vaš, on vas je vrađbini naučio i ja ću vam sigurno u nakrst ruke i noge vaše odsjeći i po stablima palmi vas razapeti i sigurno ćete saznati ko je od nas u mučenju strašniji i strajniji. Ovo je, mislim, smicalica koju ste u gradu smislili da bi iz njega stanovnike njegove izveli. Zapamtit ćete vi. Mi nećemo tebe staviti iznad jasnih dokaza koji su nam došli, tako nam onoga koji nas je stvorio, odgovoriše oni. Pa čini šta hoćeš, to možeš da učiniš samo na ovome svijetu. Mi vjerujemo u našeg gospodara da bi nam oprostio naše grijehe i vrađbine na koje si nas ti prisilio. A Allah bolje nagrađuje i trajnije. Onoga koji pred svoga gospodara izađe kao zlotvor, čeka džehennem. U njemu neće ni umirati ni živjeti. A one koji pred njega izađu kao vjernici, a koji su dobra djela činili, njih sve čekaju visoki stepeni, edenski vrtovi kroz koje će rijeke teći i u njima će oni vječno boraviti. I to će biti nagrada za one koji se budu. Zar ćeš ostaviti Musa i njegov narod da nered u zemlji prave i da obožavanje tebe i vjeru tvoju napuste, te faraon naumi ubiti Musa alejhiselam? S tom odlukom upoznao je sve članove svoje svite i od njih zatražio mišljenje. Pustite me, reče faraon, da ubijem Musa, pa onda neka se moli svome gospodaru. Ja se bojim da vam ne izmjeni vjeru ili da u zemlji nered ne izazove. Kada je faraon to izustio, faraonov rođak, koji je krio svoje vjerovanje, pobojao se za Musa alejhiselam, pa je faraona od toga mudro odgovorio. Iznio je to kao svoje mišljenje i kao svoj savjet. Uzvišeni Allah u suretul Mu'min, sura vjernik, kaže: a jedan čovjek, vjernik iz faraonove porodice, koji je prikrivao vjerovanje svoje, reče: zar da ubijete čovjeka zato što govori Allah je moj gospodar? Zar da ubijete onoga koji vam je donio jasne dokaze od gospodara vašeg? Ako laže, njegova laž će njemu nauditi. A ako istinu govori, onda će vas stići bar nešto od onoga čime vam prijeti. Allah neće uputiti onoga koji u zlu pretjeruje i koji mnogo laže. O narode moj, danas vama pripada vlast i vi ste glavni u zemlji. Ali ko će nas zaštititi od Allahove kazne ako nas ona stigne? Faraon reče: ja vam iznosim samo ono što ja vidim i samo vas upućujem na pravi put. O narode moj, bojim se da i vas ne stigne ono što je stiglo narode koji su se protiv poslanika bili urotili, kao što je bilo sa Nuhovim narodom, i Adom, i Semudom, i onima poslije njih. Allah nije nepravedan prema robovima svojim. O narode moj, bojim se šta će biti s vama na dan kad jedni druge budete dozivali, na dan kada budete uzmičući bježali,
kada vas od Allaha neće moći niko odbraniti, a onoga koga Allah u zabludi ostavi, toga niko ne može uputiti. Jusuf vam je još davno donio dokaze jasne, ali ste vi stalno sumnjali u ono što vam je donio. A kad je on umro, rekli ste, Allah više neće poslije njega poslati poslanika. Eto, tako Allah ostavlja u zabludi svakog ko u zlu pretjeruje i sumnja. One koji o Allahovim znamenjima raspravljaju, iako im nikakav dokaz nije došao, pa izazivaju još veću Allahovu mržnju i mržnju vjernika. Tako Allah pečati srca svakog oholog i nasilnog. O Hamame, reče Faraon, sagradi mi jedan toranj, ne bih li stigao do staza nebeskih, ne bih li se popeo do Musa ovog Boga, a ja smatram da je on zaista lažac. Mufesiri navode da je taj toranj što je Haman Faraonu napravio najviša građevina koja je ikada viđena, a bila je napravljena od pečene opeke. Onaj vjernik reče, o narode moj, mene slijedite, ja ću vam na pravi put ukazati. O narode moj, život na ovome svijetu je samo prolazno uživanje, a onaj svijet je zaista kuća vječna. Ko učini zlo, bit će prema njemu kažnjen. Ako učini dobro, bio muškarac ili žena, a vjernik je, u džennet će, u njemu će imati u obilju svega, bez računa. Uzvišeni Allah kaže, i mi smo Faraonov narod gladnim godinama i nerodicom kaznili, da bi se opametili. I kada bi im bilo dobro, oni bi govorili, ovo smo zaslužili. A kada bi ih snašla kakva nevolja, Musa'u i onima koji su s njim vjerovali, tu nevolju bi pripisivali, ali ne. Njihova nevolja bila je od Allaha, samo što većina njih nije znala. I govorili su, kakav god nam dokaz doneseš, da nas njime opčaraš, mi ti nećemo vjerovati. Zato smo mi na njih slali poplave, i skakavce, i krpelje, i žabe, i krv, sve jasna znamenja, ali su se oni oholili. I zločinački narod su bili. I kad god bi ih zadesila nevolja, govorili bi, o Musa, zamoli za nas gospodara svoga, onako kako te je on naučio. Ako od nas otloniš nevolju, mi ćemo ti povjerovati i s tobom sigurno sinove Israilove poslati. I pošto bismo ih nevolje oslobodili do vremena do kojeg im je bilo određeno da je podnose, oni bi odjednom obećanje prekršili. Zato ih mi kaznismo i u moru ih potopismo, jer su znamenja naša poricali i prema njima ravnodušni bili. Muhammed ibn Ishak kaže, kada su čarovnjaci povjerovali, Faraon je ostao poražen i ponižen. Uprkos svemu, on je nastavio sa svojim nevjerstvom i zlodjelima. Zato mu je Allah uzastopce slao čuda, sušne godine, poplavu, skakavce, krpelje, žabe i krv, kao jasne znakove. Kada im je poslao poplavu, preplavila je cijelu zemlju. U tom periodu nisu mogli ništa sijati, niti na neki drugi način privređivati, tako da su se patili i gladovali. Kada ih je to sve zadesilo, rekli su, o Musa, zamoli za nas gospodara svoga, onako kako te je on naučio. Ako od nas otkloniš nevolju, zaista ćemo ti povjerovati i s tobom sigurno sinove Israilove poslati. Musa je zamolio svoga gospodara, pa je on od njih nevolju uklonio. Međutim, pošto ništa od onog što su obećali nisu ispunili, Allah je na njih poslao skakavce. Skakavci su jeli drveće, pa čak i željezne čavle na vratima, tako da su im se rušile kuće i stanovi. Tada su Musa'u rekli ono što su i prije, pa je ponovo zamolio svoga gospodara, pa je opet od njih nevolju otklonio. Oni opet nisu ispunili ništa od onog što su obećali, pa je Musa'u naređeno da ode do jedne pješčane humke, po njoj udari štapom. Kad je to uradio, na njih su
iznenada navalili krpelji koji su se uvukli u njihove kuće i hranu, smetajući im da tu borave i spavaju. Kada ih je i to istrpilo, ponovo su zamolili Musa i rekli ono što i ranije. Pa je on ponovo zamolio svoga gospodara, koji opet od njih otklonio nevolju. Međutim, oni ponovo nisu ispunili ono što su obećali. Pa im je Allah poslao žabe, koje su se raširile po njihovim kućama, hrani i posuđu, tako da kad god bi neko od njih uzeo odjeću ili hranu, našao bi da je prepuna žaba. Kad ih je to istrpilo, ponovo su zamolili Musa i rekli ono što i ranije, pa je ponovo zamolio svoga gospodara, koji je opet od njih otklonio nevolju. Međutim, oni ponovo nisu ispunili ono što su obećali, pa je Allah učinio da se voda, kada bi je faraonovi sljedbenici zahvatili iz bunara ili rijeke, pretvori u svježu krv. Sve ovo se dešavalo faraonovim sljedbenicima bez izuzetka, a nije se dešavalo ni jednom jedinom Izraelčaninu. To je bio najbolji dokaz istinitosti Musa ovog, alejhiselam, poslanstva. Međutim, i to im nije koristilo i nisu poslušali opomenu, nego su ostali ustrajni u svom nevjerstvu i prkosu. Samo mali broj kopta je povjerovao. Ibn Ebi Hatim navodi da je Ibn Abbas, radijallahu an, rekao: bile su to tri osobe. Faraonova žena, čovjek koji je dotrčao sa kraja grada i rekao: o Musa, klavešine se dogovaraju da te ubiju, zato bježi, i vjernik iz faraonove rodbine. Uzvišeni Allah kaže, i Musa reče: gospodaru naš, ti si faraonu i njegovim glavešinama ukrase i metke na ovome svijetu dao, pa oni, gospodaru naš, zavode s tvoga puta. Gospodaru naš, uništi njihove imetke i zapečati njihova srca, pa neka ne vjeruju dok ne ugledaju bolnu patnju. Uslišana je molba vas dvojice, reče on, pa ostanite na pravom putu i nipošto se za neznalicama ne povodite. Ovo je velika kletva kojom je Musa a.s. prokleo Allahovog neprijatelja faraona i njegove glavešine. Izraelčani su odmah te noći krenuli iz Egipta i uputili se u pravcu Palestine, noseći sa sobom dragocjenosti koje su im faraonovi ljudi povjerili na čuvanje, kao i nakit kojeg su njihovim ženama pozajmile koptkinje za korištenje u svečanim prilikama. Kada je faraon čuo za njihov odlazak, naljutio se na njih i do kraja razbjesnio, pa je počeo sakupljati i bodriti svoju vojsku da istignu i unište. Uzvišeni Allah kaže: i mi objavismo Musa'u, kreni noću sa mojim robovima, bit ćete gonjeni. I faraon posla po gradovima sakupljače. Oni su zaista mala grupa i naljutili su nas, a mi smo zaista svi oprezni. Faraon je krenuo za Izraelčanima sa mnogobrojnom vojskom. Sustigli su ih pri izlasku sunca. Dvije skupine su se suočile. Musaovi drugovi su u strahu rekli: samo što nas nisu sustigli. Bili su ih stjesnili uz more i već krenuli na njih. Pored toga, s desne i lijeve strane su bila visoka brda, tako da im je jedini put i izlaz ostao zagaziti u more, što nikom nije padalo na um. Zato su se požalili Musa'u alejhi selam, pa im je on rekao: moj gospodar je sa mnom, on će me uputiti, on mi je naredio da ovdje dođem. On je tada bio na začelju, pa je prošao naprijed, gledajući u more, čiji su se valovi sudarali i buka bila sve jača. Kada je situacija postala krajnje ozbiljna i opasna, a faraon i njegova opaka i žestoka vojska se približila, moćni, uzvišeni i blagi gospodar plemenitog arša objavio je Musa'u alejhiselam: udari svojim štapom po moru. Pa je udario i pritome rekao: rastavi se Allahovom dozvolom. I ono se rastavi. Navodi se da se more rastavilo na 12 mjesta i za svako pleme napravilo po jedan prolaz kojim su išli. Tako je morska voda stajala uspravno, poput brda,
zadržava nas snagom onoga koji kad nečemu kaže budi, ono bude. Allah uzvišeni je također naredio zapadnom vjetru, pa je puhnuo i odnio morsko blato, tako da je ostalo suho tlo koje se nije lijepilo za kopita konja i ostalih životinja. Musa'u a.s. je naređeno da ga sa Izraelčanima pređe. Oni su se odmah žurno spustili, radujući se i posmatrajući veličanstvenu moć koja je zapanjila prisutne i ukazivala na pravi put srcima vjernika. Allah, Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, Allah. Kad je faraon prišao i vidio taj veličanstveni prizor, uvjerio se ono što prije nije vjerovao. Zato je ustuknuo, ne usuđujući se krenuti dalje, pokajavši se što je uopće i krenuo u potjeru za njima i što se upustio u ono gdje više kajanje ne pomaže. Međutim, prema vojsci se pokazao nepokolebljivim, nastojeći da se takvim i održi. Njegova nevjerna duša i griješna narav ga navedoše da onima koje je potlačio i natjerao da mu se na krivom putu pokore, kaže: pogledajte kako se more radi mene rastavilo, da bih stigao svoje robove koji su od mene odbjegli i ustali protiv mene i moga carstva. Počeo je sam sebe ubjeđivati da krene za njima, istovremeno želeći da se spasi, ali daleko od toga. Kad god bi kročio korak naprijed, ustuknuo bi unazad više korak. Tada se pojavio melek Džibril u liku konjanika na mladoj kobili, pa je prošao ispred faraonovog pastuha. On je zahrzao i krenuo za nju. Međutim, Džibril je požurio ispred njega i krenuo kroz more. Njegov konj je potrčao za kobilom, te faraon nije mogao ništa učiniti. Kada je njegova vojska vidjela da je on zagazio u more, i oni su za njim svi jurnuli. Prethodnica faraonove vojske zagazila je u more, tačno kada je Musa a.s. sa svojim narodom prešao na drugu stranu. Musa a.s. je htio ponovo svojim štapom udariti po moru, kako bi se vratilo u prethodno stanje, ali mu je Allah uzvišeni naredio da more tako ostavi. I kada je prethodnica vojske bila na domak kopna, tada je Allah uzvišeni objavio Musa'u a.s. da opet udari štapom po moru. Kad je to učinio, more se sastavilo i sve ih potopilo, tako da se niko od njih nije spasio. Uzvišeni Allah kaže: a kada se poče daviti, uzviknu: vjerujem da nema Boga osim onoga u kojeg vjeruju sinovi Israilovi, i ja sam od muslimana. Zar tek sada, a prije si neposlušan bio i nered činio? Danas ćemo izbaviti samo tvoje tijelo, da bi bio poučan primjer onima poslije tebe. Ali mnogi ljudi su ravnodušni prema našim poukama. 1898. godine je pronađeno tijelo za koje su istraživanja potvrdila da je tijelo faraona Merneptaha, sina Ramzesa II. Njegovi otisci, njegovi ostaci su spašeni Allahovom voljom od uništenja, da bi bili poučan primjer onima poslije njega. Neka je hvaljen Allah uzvišen. Studio za medijsku produkciju Sebil vam nudi veliki izbor audio i video materijala islamskog i naučno-edukativnog sadržaja. Učenje Kur'ana učači Hafiz Aziz Alili i Hafiz Halil Mehtić. Prijevod značenja Kur'ana na bosanskom jeziku. Kazivanja o vjerovjesnicima. Priče iz života ashaba i iz života tabiina. Kao i bogat sadržaj predavanja sa različitim temama i iz različitih oblasti islama od eminentnih alima i daija sa naših prostora. كلما
iz videoprodukcije izdvajamo crtane filmove za najmlađe. Sva audio izdanja možete nabaviti na audiokasetama i CD-ovima, kao i video izdanja na VHS kasetama i DVD medijima. Posjetite nas, a naša adresa je Velikog sudije Građeše 25 Zenica ili putem telefona 061 413 881 i 061 615 543. Studio Sebil. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. ولا صرف الزمان حبها بالعظم روحي وهواها في كياني ليس تمحو الليالي. Nakon što je Musa alejhiselam sa Izraelčanima prešao more, naišli su na ljude koji su obožavali kipove. Upitali su ih zašto ih obožavaju, a oni su odgovorili da im ti kipovi daju na faku i da im u teškim situacijama pomažu. Neki Izraelčani su im i povjerovali. O tome uzvišeni Allah kaže: i mi Israilove potomke preko mora prevedosmo, pa oni naiđoše na narod koji se klanjao svojim kipovima. O Musa, rekoše oni, napravi ti nama Boga, kao što i oni imaju bogove. Vi ste u istinu narod koji nema pameti, reče on. Zaista će biti poništeno ono što ovi ispovjedaju i beskorisno će im biti ono što rade, on reče. Zar da vam pored Allaha tražim drugog Boga, a on vas je iznad ostalog svijeta uzdigao? Sa Musaom, alejhiselam. O tome uzvišeni Allah kaže: i mi odredismo da čas susreta sa Musaom bude kad se napuni 30 noći, i dopunismo ih još sa 10, pa se vrijeme koje je odredio gospodar njegov ispuni za 40 noći. Allah uzvišeni je Musa alejhiselam zovno i razgovarao s njim. Kada je čuo Allahov govor, zatražio je od Allaha uzvišenog da ukloni zastor kako bi ga vidio. Uzvišeni Allah kaže: i kad nam Musa dođe u određeno vrijeme i kad mu gospodar njegov progovori, on reče: gospodaru moj, ukaži mi se da te vidim. Ne možeš me vidjeti, reče, ali pogledaj u ono brdo, pa ako ono ostane na svom mjestu, vidjet ćeš me. I kada se gospodar njegov onom brdu otkri, on ga sa zemljom sravni, a Musa se onesvješćen strovali. Čim se osvijesti, reče: hvaljen neka si, kajem ti se, i ja sam prvi vjernik. Imam Ahmed i Tirmizi navode da je Enes radijallahu anhu rekao: Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam je proučio ajet: i kad se gospodar njegov onom brdu otkri, on ga sa zemljom sravni, pa je stavio palac pri vrhu malog prsta i rekao: i brdo se sruši. Time je htio reći da se Allah uzvišeni samo malo ukazao o tom brdu. Buharija i Muslim prenosi od Ebu Musa radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: njegov zastor je svjetlo. Kada bi ga podigao, svjetlost njegovog lica bi spalila sva stvorenja dokle dopire njegov pogled. Nakon toga, Allah uzvišeni je Musa alejhiselam obavijestio da je njegov odabranik tog vremena i dao mu ploče od dragocjenog bisera. Napisao mu je na njima svojom rukom savjete i objašnjenje za sve, te propise koji određuju šta je dozvoljeno, a šta zabranjeno. Te su ploče sadržavale Tevrat, skup zakona po kojima su bili dužni živjeti on i njegov narod. Uzvišeni Allah kaže: o Musa, reče on, ja sam tebe odabrao nad ostalim svijetom, poslanstvom svojim i govorom svojim. Ono što ti dajem, uzmi i zahvalan budi. I mi mu na pločama napisasmo pouku za sve i objašnjenje za svašta,
pa uzmi i čvrsto i naredi svome narodu da prihvate ono najljepše o njima, a pokazat ću vam i zemlju griješnika. Od osnovnih propisa u Tevratu je 10 zapovjedi. One su naređenje da se obožava samo Allah koji nema sudruga, zabrana pravljenja urezana lika ili slike bilo čega, zabrana krivog zaklinjanja Allahom, naređenje da se pazi na subotu, poštivanje oca i majke, zabrana ubistva, bluda, krađe, lažnog svjedočenja, zabrana požude za nečim što pripada nekom drugom. Mnogi učenjaci kažu, tih 10 zapovjedi sadržane su u 151. i 152. ajetu sure El-En'am. Uzvišeni Allah kaže, reci, dođite da vam kažem šta vam vaš gospodar propisuje, da mu ništa ne prepisujete, da roditeljima dobro činite, da ne ubijate svoju djecu zbog neimaštine. Mi i vas i njih hranimo. Ne približujte se razvratu, bio on javan ili tajan. Ne ubijajte onog koga je Allah zabranio ubiti, osim kada to pravda zahtijeva. To je ono što vam on oporučuje, da biste razmislili, i da se imetku siročeta ne približavate, osim na najljepši način, sve dok punoljetno ne postane, i da pravedno na litri i kantar umjerite. Mi nikoga preko njegove mogućnosti ne zadužujemo, i kad govorite, da krivo ne govorite, pa makar se ticalo i srodnika, i da obaveze prema Allahu ispunjavate. Eto, to vam on naređuje da biste to na umu imali. Musa a.s. je na Turu pitao Allaha uzvišenog o mnogim stvarima, a Allah uzvišeni mu je na njih odgovarao. Katade kaže da je Musa a.s. rekao, gospodaru moj, u ovim pločama se govori o narodu od koga se bolji pojaviti neće i naređivat će da se čine dobra djela, a zabranjivati ne valjala. Gospodaru moj, daj da to bude moj narod. Ne, to će biti Ahmedov narod, odgovorio je Allah. Gospodaru moj, u ovim pločama se govori o narodu koji će se među posljednjim pojaviti, a prvi će ući u džennet. Gospodaru moj, daj da to bude moj narod. Ne, to će biti Ahmedov narod, odgovorio je Allah. Musa je rekao, gospodaru moj, u ovim pločama se govori o narodu koji će svoju knjigu čuvati u grudima i učiti je na pamet, a prije njih su narodi učili svoju knjigu gledajući, pa kad bi je zatvorili, ništa ne bi zapamtili. Allah će im dati pamćenje kako nijednom drugom narodu nije dao. Gospodaru moj, daj da to bude moj narod. Ne, to će biti Ahmedov narod, odgovorio je Allah. Musa je rekao, gospodaru moj, u ovim pločama se govori o narodu koji će vjerovati u ranije i kasnije objave i borit će se protiv onih koji će srljati krivim putem, povodeći se za čoravim lažovom deđalom. Gospodaru moj, daj da to bude moj narod. Ne, to će biti Ahmedov narod, odgovorio je Allah. Musa je rekao, gospodaru moj, u ovim pločama se govori o narodu kojem se, kad naumi da uradi dobro djelo, pa ga ne uradi, piše nagrada kao da ga je uradio, a ako ga uradi, nagrada mu se uvećava od 10 do 700 puta. Gospodaru moj, daj da to bude moj narod. Ne, to će biti Ahmedov narod, odgovorio je Allah. Musa je rekao, gospodaru moj, u ovim pločama se govori o narodu koji će imati pravo na šefat, za uzimanje na sudnjem danu. Gospodaru moj, daj da to bude moj narod. Ne, to će biti Ahmedov narod, odgovorio je Allah. Katade dodaje, rečeno nam je da je Musa nakon toga ostavio ploče i zamolio, Allahu moj, daj da i ja budem od Ahmedovih sljedbenika. Ibn Hibban prenosi od Ebu Sejda radijallahu anhu
da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Musa je rekao: Gospodaru moj, pouči me riječima kojima ću te se sjećati i doveti upućivati. O Musa, izgovaraj La ilaha illallah, rekao je. Gospodaru moj, svaki tvoj rob to zna i izgovara, rekao je Musa. Izgovaraj La ilaha illallah, rekao je. Ja bih želio nešto što će samo meni odrediti, rekao je Musa. O Musa, kada bi 7 nebesa i 7 zemalja i sve što je na njima bilo na jednoj strani, a la ilaha illallah na drugoj, la ilaha illallah bi prevagnulo, rekao je Allah. Ibn Hibban prenosi od Ebu Hurejre radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Musa je pitao svoga gospodara: Gospodaru moj, ko je od tvojih robova najbogobojazniji, onaj kome se stalno sjeća? Odgovorio je. Musa je upitao: Ko je od tvojih robova najupućeniji? Onaj ko slijedi uputu, odgovorio je. Musa je upitao: Ko je od tvojih robova najpravedniji? Onaj ko sudi ljudima kao i sebi, odgovorio je. Musa je upitao: Ko je od tvojih robova najučeniji? Učenjak koji se ne može zasititi znanjem i koji od drugih uzima znanje da bi svoje povećao. Musa je upitao: Ko je od tvojih robova najjači? Onaj ko oprosti kada može da kazni, odgovorio je. Musa je upitao: Ko je od tvojih robova najbogatiji? Onaj koji je zadovoljan sa onim što ima, odgovorio je. Musa je upitao: A ko je od tvojih robova najsiromašniji? Onaj koji nije zadovoljan sa onim što ima, odgovori. Nakon toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Nije bogatstvo u velikom imetku, nego je bogatstvo u bogatstvu duše. Kada Allah hoće nekom dobro, da mu bogatstvo u duši i bogobojaznost u srcu, a kad neće nekom dobro, da mu siromaštvo u oči. Ja nafsu lillahi tubi, wastagfiri min dunubi. Ja nafsu lillahi tubi. Kada se Musa a.s. nije vratio svome narodu u obećano vrijeme, to im je teško palo. Harun a.s. je mislio da je razlog Musaovog kašnjenja bespravno stečeno zlato koje su ponijeli iz Egipta. Harun a.s. im je rekao: Kad ste izlazili iz Egipta, sa sobom ste ponijeli dragocjenosti koje su vam faraonovi ljudi povjerili na čuvanje, kao i nakit kojeg su vašim ženama pozajmile koptkinje za korištenje u svečanim prilikama. Zato vam preporučujem da ni jednu njihovu stvar ne dirate. Ništa od toga im nećemo vratiti, niti ćemo za sebe zadržati. Zatim je iskopao jednu rupu, naložio u njoj veliku vatru i naredio im da svako ko je imao tuđi imetak baci u rupu kako bi se pretvorio u jedinstvenu gromadu, pa da Musa a.s. kada se vrati s njim uradi šta hoće. Kada je pored Haruna a.s. naišao Samiriji noseći u pregrštu nešto, Harun a.s. ga je upitao: O Samirija, zar nećeš i ti baciti to što ti je u rukama? Na što mu on odgovori: Bacit ću ga pod uvjetom da moliš Allaha da od ovoga stvori što ja želim. Harun a.s. je na to pristao. Samiri je kod sebe imao prašinu. Uzeo ju je sa dna mora od traga Džibrilove kobile. On je primijetio da ispod svake kopite te kobile odma iznikne bilje. Uzeo je pregršt te zemlje i sa sobom je ponio. Dok je Harun a.s. činio dovu, Samiri je bacajući prašinu rekao: Hoću da to zlato postane tele. Tada su se sve dragocjenosti i nakit, sve što je bilo u rupi, skupile u obliku teleta. Ono nije imalo dušu, ali je bilo šuplje, pa mu je zrak ulazio sa stražnjeg dijela i izlazeći na usta proizvodio zvuk. Izraelčani su rekli: O Samiri, šta je ovo? Ovo je vaš Bog, odgovorio je Samiri. I oni su mu povjerovali. Harun a.s. im je govorio:
O narode moj, vi ste njime samo u iskušenje dovedeni. Gospodar vaš je milostiv, zato slijedite mene i slušajte naređenje moje. Mi ćemo mu se klanjati sve dok nam se ne vrati Musa, odgovorili su oni. Oni su zapitkivali, šta je sa Musaom? Obećao nam je da će se vratiti za 30 dana, a onda porekao, evo već je prošlo 40 dana, a njega nema. Najgori od njih rekoše, nije pronašao svoga gospodara, pa ga traži. Kada je Allah uzvišeni govorio sa Musaom, alejhiselam, između ostalog mu je saopćio šta se desilo sa njegovim narodom poslije njega. Kada se Musa, alejhiselam, vratio i vidio da obožavaju tele, bacio je ploče koje je nosio, na kojima je bio ispisan Tevrat. Zbog onoga što su uradili, Musa, alejhiselam, ih je žestoko izgrdio. A oni su tražili izgovore i pravdali se. Uzvišeni Allah kaže, i Musa se narodu svome vrati srdit i žalostan. O narode moj, reče, zar vam gospodar vaš nije dao lijepo obećanje? Zar vam se vrijeme oduljilo? Ili hoćete da vas stigne srdžba gospodara vašeg, pa se zato niste držali obećanja koje ste mi dali? Nismo prekršili svojom voljom dato obećanje, odgovoriš. Bili smo natovareni teretima, tuđim nakitom, pa smo to bacili. A to isto uradio je i Samiri, pa im je nastalo tele koje je davalo glas, kao da muče, i oni su onda rekli, ovo je vaš Bog i Bog Musa, on ga je zaboravio. Uzvišeni Allah, objašnjavajući ništavost njihovog ubjeđenja i vjerovanja, kojim Boga svodi na običnu životinju, kaže, zar oni nisu vidjeli da im ono ni riječi ne odgovara i da od njih ne može nikakvu nevolju otkloniti, niti im kakvu korist pribaviti? Zatim se okrenuo prema bratu Harunu, ščepao ga za glavu, sebi ga povukao i upitao, o Harune, šta te je spriječilo kad si ih vidio da su zastranili, da za mnom nisi pošao? Zašto nisi naređenje moje poslušao? O sine majke moje, reče Harun, ne hvataj me za bradu i kosu moju. Ja sam se bojao da ti ne rekneš. Razdor si među potomcima Israilovim posijao i nisi postupio onako kako sam ti rekao. Harun alejhiselam još reče, o sine majke moje, narod nije nimalo do mene držao i umalo me nije ubio. Ne daj im povoda da se raduju moje nevolji i ne smatraj mene jednim od onih koji su se prema sebi ogriješili. Gospodaru moj, zamoli Musa, oprosti meni i bratu mome i učini da budemo pod okriljem tvoje milosti. Ti si od milostivih najmilostiviji. Zatim je Musa, alejhiselam, prišao Samiriji i upitao ga, a šta si to ti htio, o Samiri? Ja sam vidio ono što oni nisu, odgovori on. Pa sam šaku zemlje ispod izaslanikove noge uzeo i to bacio. I eto, tako je u mojoj duši ponikla zla misao. Onda se gubi, reče Musa. Čitavog svog života ćeš govoriti, neka me niko ne dotiče, a čekate još i određeni čas koji te neće mimoići. Pogledaj samo ovog tvog Boga kojem si se klanjao. Mi ćemo ga sigurno spaliti i po moru mu prah razasuti. Vaš Bog je Allah, drugog Boga osim njega nema. On sve zna. Musa alejhiselam je zatim prišao teletu i uništio ga. Samljao ga je i bacio u vatru, a zatim je po moru prah rasuo. Uzvišeni Allah kaže, one koji su tele prihvatili, stići će doista srdžba gospodara njihova i poniženje još na ovome svijetu. Tako mi kažnjavamo one koji kuju laži, a onima koji hrđava djela rade, pa se poslije pokaju i vjernici postanu, gospodar tvoj će poslije toga sigurno oprostiti i samilostan biti. Kada su vidjeli da je tele uništeno i u more bačeno, shvatiše da su pogriješili. Uzvišeni Allah kaže,
I pošto se poslije gorko pokajaše i vidješe da su u zabludi, rekoše: ako se gospodar naš na nas ne smiluje i ako nam ne oprosti, doista ćemo biti izgubljeni. Upitali su Musa alejhiselam: kako da se od grijeha pokajemo? Musa alejhiselam im je rekao: o narode moj, prihvativši tele, vi ste sami sebi nepravdu učinili. Zato se svome stvoritelju pokajte i između vas prestupnike smrću kaznite. To je bolje za vas kod stvoritelja vašeg. On će vam oprostiti. On prima pokajanje i on je milostiv. Allah uzvišeni je uvjetovao prihvatanje njihovog pokajanja time da svaki od njih pogubi koga stigne od bivših obožavalaca teleta, ne vodeći računa o kome se radi, makar to bio otac ili rođeno dijete. Ibn Džerir navodi da su Sejid ibn Džubeir i Mudžahid rekli: oni su se digli s noževima ubijajući jedni druge bez sažaljenja prema bližnjem ili daljnjem, sve dok Musa nije podigao svoj haljetak. Kada su se zaustavili, tada je utvrđeno 70.000 poginuli. Allah je objavio Musau: dovoljno je, pa je tada Musa podigao svoj haljetak. Zato što su poslušali njegovo naređenje, Allah uzvišeni je oprostio i ubicama i ubijenim. Uzvišeni Allah kaže: i kada Musa srdžba minu, on uze ploče na kojima je bilo ispisano uputstvo na pravi put i milost za one koji se gospodara svoga boje. Ibn Abbas radijallahu anhu kaže: kada je Musa donio ploče sa ispisanim Teuratom, naredio im je da ih prihvate i svojski ih se pridržavaju. Oni su rekli: prvo nam ih pokaži, pa ako naređenja i zabrane u njima budu lahke, prihvatit ćemo ih. Musa a.s. je rekao: ne, nego ih prihvatite onakve kakve jesu, pa ih više puta pročitajte. Tada je Allah uzvišeni naredio melekima, pa su iznad njihovih glava nadnijeli brdo, koje je izgledalo poput oblaka, i bilo im rečeno: ako ne prihvatite ploče i ono što je na njima napisano, ovo brdo će se srušiti na vas. Pa su ih prihvatili. Uzvišeni Allah kaže: i kada smo od vas zavjet uzeli i brdo iznad vas podigli, svojski prihvatite ono što smo vam dali i neka vam je na umu ono što je u knjizi, da biste se kazne sačuvali. Vi ste poslije toga odustali. I da nije bilo Allahove dobrote prema vama i milosti njegove, u istinu biste stradali. On također kaže: i kada smo iznad njih brdo podigli, činilo se kao oblak. Oni su bili uvjereni da će na njih pasti. Prihvatite odlučno ono što smo vam dali i neka vam je na umu ono što je u njemu, da biste bili bogobojazni. Kad je Musa a.s. vidio da su srca njihova zbog njihova nevjerovanja još bila ispunjena ljubavlju prema teletu i kad je vidio njihovu odbojnost prema Allahovim propisima, odlučio je da zajedno sa grupom najboljih ljudi iz naroda zatraži oprost za sve. Izabrao je 70 ljudi iz svoga naroda. Bili su to najbolji Izraelčani koji nisu ni u jednom momentu obožavali tele, ali su bili suzdržani i nisu spriječili svoj narod da to radi. Prije nego što su krenuli, rekao im je: postite i čisto držite i svoja tijela i odjeću. Kada su uradili ono što je on od njih tražio i kada su krenuli prema Sinajskom gorju, oni rekoše Musau alejhiselam: zatraži da i mi čujemo govor našeg gospodara. On im odgovori: hoću. Kada se on s njima približio planini Tur, zemlja se počela tresti i oni pomisliše da je njihovim životima došao kraj. Ibn Abbas radijallahu anhu kaže: potres ih je zadesio zato što nisu spriječavali svoj narod da obožava tele. Musa alejhiselam reče: gospodaru moj, da si htio,
mogao si i njih i mene uništiti još prije. Zar da nas uništiš zbog onog što su uradili bezumnici naši? To je bilo samo iskušenje tvoje, kojim ti i koga hoćeš u zabludi ostavljaš, a koga hoćeš na pravi put upućuješ. Ti si zaštitnik naš, pa nam oprosti i smiluj nam se, jer ti praštaš najviše. I dosudi nam milost na ovome i na onome svijetu. Mi se u istinu vraćamo tebi. Zemljotres se nakon toga smiri i oni nastaviše put prema planini Tur. I kada se Musa alejhiselam približi brdu, na to se brdo spusti jedan oblak koji ga cijelog prekri. Musa alejhiselam se još više približi, uđe u oblak i reče svojim sunarodnicima: primaknite se. Oni su se primaknuli, ušli u oblak i pali na seđu. Tada su čuli Allaha uzvišenog kako se obraća Musa'u alejhiselam. Kada je Allah uzvišeni završio razgovor sa Musa'om alejhiselam i kada je oblak otišao do Musa, on im priđe, a oni mu rekoše: mi ti nećemo vjerovati dok Allaha ne vidimo. Zato ih je munja ošinula, pa su svi pomrli. Uzvišeni Allah kaže: i kada ste u glas rekli: o Musa, mi ti nećemo vjerovati dok Allaha ne vidimo, munja vas je ošinula i vi ste to vidjeli. Zatim smo vas poslije smrti vaše oživjeli da biste zahvalni bili. Musa alejhiselam je počeo dozivati gospodara, moliti ga i preklinjati riječima: gospodaru moj, šta ću reći Izraelčanima kad im dođem? Ti si uništio najbolje među njima. Nakon toga Allah uzvišeni ovih 70 ljudi oživio sve jednog po jednog, a oni su to svojim očima gledali. Vratio se nakon toga Musa alejhiselam sa ovih 70 ljudi Izraelčanima i po Allahovom naređenju s njima krenuo prema svetoj zemlji, Kudsu. Stanovnici Kudsa su bili brojni, nemilosrdni i gorostasne građe. Musa alejhiselam je tada Izraelčanima naredio da ih napadnu, da se bore protiv njih i da ih protjeraju iz Kudsa, jer ga je Allah uzvišeni njima odredio i obećao preko velikih poslanika Ibrahima i Musa alejhiselam. Međutim, ovi su odbili da stupe u borbu. Uzvišeni Allah kaže: a kada Musa reče narodu svome: o narode moj, uđite u svetu zemlju koju vam je Allah odredio i ne uzmičite unazad, pa da se vratite izgubljeni. Oni rekoše: o Musa, u njoj je nemilosrdan narod i mi u nju nećemo ući dok god oni iz nje ne izađu. Ako oni iz nje izađu, mi ćemo onda sigurno ući. Dva čovjeka koja su se Allaha bojala i kojima je on darovao milost svoju, rekoše: navalite im na kapiju, pa kad kroz nju prođete, sigurno ćete pobijediti. I u Allaha se pouzdajte ako ste vjernici. Jedni kažu da su ta dvojica bili od stanovnika Kudsa. Povjerovali su Musa alejhiselam, došli mu i rekli: mi bolje od vas poznajemo svoj narod. Ako se plašite njihove brojnosti i gorostasne građe, znajte da nisu nimalo hrabri ni jaki, pa navalite na njihovu kapiju. Ako to učinite, sigurno ćete pobijediti. Drugi kažu da su to bili Izraelčani, Jošu ibn Nun i Kalib ibn Jofna. Izraelčani su se bojali tih silnika, iako su se osvjedočili u propast faraona, koji je bio od ovih još veći silnik, jači. Imao je više pristalica i vojske. Uzvišeni Allah kaže: oni rekoše: o Musa, dok god su oni u njoj, mi nećemo u nju ulaziti. Idi ti i tvoj gospodar pa se bojite, a mi ćemo ovdje čekati. Gospodaru moj, reče Musa, ja imam vlast samo nad sobom i svojim bratom, pa presudi nama i narodu griješnom. Ona će im biti zabranjena, reče on. 40 godina lutat ćete po zemlji. Zato ne tuguj za griješničkim narodom. Naljutivši se na njih zbog neposlušnosti Allahovim naredbama, u ovom slučaju to je bilo odbijanje borbe, Musa alejhiselam ih je prokleo
i nazvao velikim griješnicima. Inače, do tada ih nije proklinjao za njihove prijestupe i grijeh. Allah uzvišeni je uslišao njegovu kletvu. Sam ih nazvao velikim griješnicima i zabranio im ulazak u svetu zemlju 40 godina. Odredio im je da cijelo to vrijeme lutaju po pustinji, bez jednog dana odmora i stalnog mjesta prebivališta. Dok su bili u teškom stanju, lutajući pustinjom bez vode, Allah uzvišeni im je dao da udarce Musaovog štapa po određenom kockastom kamenu provrije voda u 12 izvora. Na svaku stranu po 3. Musa a.s. je svakom plemenu pokazao izvor sa kojeg će piti. Kud god bi krenuli i gdje god bi došli, našli bi kamen kod sebe. U ljetno doba Allah uzvišeni bi im davao da ih natkrije oblak koji bi ih štitio od žege i prejake sunčeve svjetlosti. S obzirom da nisu imali usjeva i životinja, dao im je bez ikakvog njihovog truda i zahmeta 2 ukusna jela. Ujutro bi im spuštao s neba manu koju su nalazili po svojim šatorima, pa su je uzimali onoliko koliko im je za taj dan bilo potrebno. Od te mane su pravili nešto slično hljebu, a bilo je potpuno bijelo i veoma ukusno. Pred kraj dana bi im dolijetale ptice prepelice, pa bi ih oni bez muke lovili onoliko koliko im je bilo potrebno za večeru. Uzvišeni Allah kaže: I mi smo Musau objavili, kad mu je narod njegov vode zatražio, udari štapom svojim po stijeni i iz nje je 12 vrela provrelo. Svaki rod je znao vrelo iz koje će piti. I mi smo im od oblaka hlad pravili i manu i prepelice im davali. Jedite lijepe stvari kojima vas opskrbljujemo. To su bile velike blagodati od Allaha uzvišeno. Međutim, oni na njih nisu pazili onako kako je trebalo, niti su na njima Allahu uzvišenom zahvaljivali. Mnogima su spomenute blagodati bile dosadile, pa su rekli: O Musa, mi ne možemo više jednu te istu hranu jesti, zato zamoli u naše ime gospodara svoga da nam podari onog što iz zemlje rađa, povrća i krastavica, i žita, i leće, i luka crvenog. Zbog tih riječi Musa a.s. ih je grdio, govoreći: Zar želite da ono što je bolje zamijenite za ono što je gore? Idite u grad, imat ćete ono što tražite. I poniženje i bijeda na njih padoše, i Allahovu srdžbu na sebe navukoše, zato što u Allahove dokaze nisu vjerovali i što su ni krive ni dužne vjerovjesnike ubijali, zato što su neposlušni bili i što su sve granice zla prelazili. U tih 40 godina lutanja dogodilo se nekoliko značajnih događaja koje je čak uzvišeni Allah spomenuo u Kur'anu. Od tih događaja i događaj vezan za kravu, po kojoj je druga sura u Kur'anu dobila naziv Suratul Beqare, sura krava. Ibn Abbas radijallahu anhu kaže: Među Israilovim potomcima je bio jedan stari bogataš koji je imao više bratića. Oni su priželjkivali njegovu smrt kako bi ga naslijedili. Jedan od njih ga je jedne noći ubio i ostavio tijelo na raskrsnici. Ujutro su se ljudi počeli prepirati oko toga, a njegov bratić, ubica, je došao i počeo kukati i plakati za njim. Neko od njih je rekao: Šta vam je, svađate se, a ne idete Allahovom poslaniku? Na to je bratić ubijenog otišao Allahovom poslaniku Musau i požalio se na slučaj svog amidže, pa je Musa rekao: Zaklinjem Allahom svakog onog ko zna išta o ovome ubistvu, da nam to kaže. Međutim, niko o tome nije ništa znao, pa su onda ljudi od njega zatražili da o tom problemu upita svog gospodara uzvišenog. Uzvišeni Allah kaže: A kada je Musa rekao svome narodu: Allah vam naređuje da zakoljete kravu, oni upitaše:
Zbijaš li ti to s nama šalu? Allahu se utječemo toga da budem neznalica, reče on. Zamoli svoga gospodara u naše ime, rekoše, da nam objasni kojih godina ona treba da bude. On kaže, odgovori on, da ta krava ne smije da bude ni stara ni mlada, nego između toga, srednje dobi, pa izvršite ono što vam se naređuje. Zamoli svoga gospodara u naše ime, rekoše, da nam objasni kakve boje treba da bude. On kaže, odgovori on, da ta krava treba da bude jarko rumene boje, da se svidi onima koji je vide. Zamoli gospodara svoga u naše ime, rekoše, da nam objasni kakva još treba da bude, jer nama krave izgledaju slične, a mi ćemo nju, ako Allah tjedne, sigurno pronaći. On kaže, reče on, da krava ne smije da bude istrošena oranjem zemlje i natapanjem usjeva. Treba da bude bez mahane i ikakva biljega. E sada si je opisao kako treba, rekoše, pa je zaklaše i jedva to učiniše. Ibn Abbas, radijallahu anhu, kaže, da su odmah uzeli bilo kakvu kravu i zaklali je, bilo bi dovoljno, ali su komplicirali stvar, pa je njima ispalo komplicirano. Pošto su oni bili tvrdoglavi, Allah uzvišeni je prema njima bio strog. Kravu sa svim ovim osobinama su pronašli kod jednog njihovog čovjeka. Kada su je zatražili, odbio je da im je da. Nudili su mu sve veću cijenu, dok mu nisu ponudili zlata koliko je ona teška, ali je i to odbio. Tek kada su mu ponudili 10 puta više od njene težine, pristao je da im je proda. Kad su je kupili, Musa alejhiselam im je naredio da je zakolju, pa je zaklaše i jedva to učiniše. Zatim im je prenio Allahovo naređenje da ubijenog udare jednim njenim dijelom. Kada su to uradili, Allah uzvišeni je ubijenog oživio, pa je ustao dok mu je iz vratne žile curila krv. Musa alejhiselam ga je upitao, ko te je ubio? Ubio me je moj bratić, taj i taj, odgovorio je, a zatim ponovo pao mrtav. Od događaja koji se dogodio u periodu 40 godina lutanja je i Musao alejhiselam događaj sa vjerovjesnikom ili poslanikom Hidrom alejhiselam, koji je uzvišeni Allah spomenuo u suri El-Kehf. Buharija prenosi od Ibn Abbas radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Musa je jednog dana opominjao ljude dok im nije srce omekšao i rasplakao, a onda od njih krenuo. Jedan čovjek je krenuo za njim i upitao: Allahov poslaniče, ima li na zemlji iko znani od tebe? Nema, odgovorio je. Na to ga je Allah ukorio, jer nije znanje pripisao njemu, pa mu je rečeno: Ima. A ko je taj gospodaru? Upitao je Musa. Na sastavu dvaju mora, odgovorio je. Gospodaru, daj mi znak pomoću kojeg ću ga prepoznati. Uzmi jednu ribu i stavi je u torbu, pa gdje je izgubiš, tu će biti, odgovorio je Allah. Musa je uzeo ribu, stavio je u torbu i krenuo sa svojim mladićem Jošuom ibn Nunom. Musa je rekao svom momku: Zadužujem te samo jedno, da paziš i kažeš mi kada ti riba nestane. Na to je momak rekao: Nisam puno zadužen. Stigavši do jedne stijene na obali mora, Musa je u njenoj hladovini malo prilegao i zaspao. Dok je Musa spavao, riba je došla u dodir sa vodom izvora ispod te stijene. Taj izvor se zvao El Hayat, život. Što god bi ta voda dohvatila, ono bi oživilo. Riba je oživjela, izašla iz torbe i dograbila se mora. Mladić je pomislio: Neću ga buditi. Kada se Musa probudio, njegov mladić mu je zaboravio reći šta se desilo sa ribom, pa su ostatak dana i noći nastavili putovati. Kada je sutradan svanulo, Musa je rekao mladiću: Daj nam užinu našu, jer smo se od ovog našeg putovanja umorili. Mladić mu je odgovorio: Vidi, kad smo se kod one stijene svratili,
ja sam zaboravio onu ribu. Sam šeitan je učinio da zaboravim, da ti je ne spomenem. Mora da je ona skliznula u more. Baš čudnovato. Musa mu je rekao. To je ono što tražimo. I njih dvojica se vratiše putem kojim su bili došli. Njih dvojica su se, prateći trag kuda su došli, vratili do one stijene i tamo zatekli čovjeka zavijenog u odjeću. Musa mu je nazvao Selam, a Hidr ga upitao. Odakle u tvojoj zemlji Selam? Ja sam Musa, odgovorio je. A ona je upitao. Musa, Israilovih potomaka? Da, rekao je Musa. Došao sam da me poučiš onome čemu si ti ispravno poučen. Ti sigurno nećeš moći sa mnom izdržati, reče ona. Na to mu je Musa rekao. Vidjet ćeš ako Bog da ću biti strpljiv i da ti se neću ni u čemu protiviti. Hidr mu je rekao. Ako ćeš me već pratiti, onda me ni o čemu ne pitaj, dok ti ja o tome prvi ne kažem. I njih dvojica krenuše. Išli su obalom mora, pa je pored njih naišla lađa. Hidr je zamolio da ih povezu, pa su ih, kad su vidjeli Hidra, povezli bez ikakve naknade. Ušavši u lađu, Hidr je odjednom uzeo sjekiricu i odvalio jednu dasku, pa mu je Musa rekao. Ljudi su nas besplatno povezli, a ti si počeo razvaljivati lađu. Učinio si doista nešto vrlo krupno. Ne rekoh li ja, reče ona, da ti doista nećeš moći izdržati sa mnom. Ne karaj me što sam zaboravio, reče. I ne čini mi poteškoće u ovom poslu mome. Poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je rekao, to je bio prvi slučaj kada je Musa zaboravio. Zatim je vrabac sletio na rub lađe i zabuo kljun u more, pa je Hidr rekao Musau, moje i tvoje znanje u odnosu na Allahovo nije ništa veće od onog što je ovaj vrabac uzeo u kljun u odnosu na ovo more. Nakon što su se iskrcali s lađe, krenuli su obalom. Hidr je ugledao jednog dječaka kako se s djecom igra, pa je dječaka uzeo za glavu, zavrnuo mu je i ubio ga. Na to mu je Musa rekao, što ubi dijete bezgriješno, koje nije nikoga ubilo? Učinio si doista nešto vrlo ružno. Ne rekoh li ja tebi, reče ona, da ti doista nećeš moći izdržati sa mnom? Ovo je bilo upozorenje još oštrije od prvog, pa je Musa rekao, ako te i poslije ovoga za bilo što upitam, onda se nemoj sa mnom družiti. Eto, opravdanje sam ti dao. I njih dvojica krenuše, i kada dođoše do jednog grada, zamoliše stanovnike njegove da ih nahrane. Ali oni odbiše da ih ugost. U gradu njih dvojica nađoše jedan zid, koji samo što se nije srušio, pa ga Hidr prezida i ispravi. Musa je rekao, mi smo ovim ljudima došli i zamolili ih, pa nas nisu ni nahranili ni ugostili. Mogao si uzeti za to nagradu. Sada se rastajemo ja i ti, reče ona. Pa da ti objasnim zbog čega nisi mogao da se strpiš. Što se one lađe tiče, ona je vlasništvo siromaha koji rade na moru. Ja sam je namjerno oštetio, jer je iza njih bio jedan vladar koji je svaku ispravnu lađu otimao. Što se onog dječaka tiče, roditelji njegovi su vjernici, pa smo se pobojali da ih on neće na nasilje i nevjerovanje navratiti, a mi želimo da im gospodar njihov umjesto njega da boljeg i čestitijeg i milostivijeg od njega. A što se onog zida tiče, on je dvojice dječaka, siročad iz grada, a pod njim je zakopano njihovo blago. Otac njihov je bio dobar čovjek, i gospodar tvoj želi iz milosti svoje da oni odrastu i izvade svoje blago. Sve to ja nisam uradio po svome rasuđivanju. Eto, to je objašnjenje za tvoje nestrpljenje. Nakon ovih događaja, umro je Harun alejhiselam i zakopali su ga negdje u pusti. Dvije godine nakon njegove smrti, isto u vrijeme lutanja pustinjom, umro je i Musa alejhiselam. I njega su zakopali u pustinji. Imam Ahmed navodi da je Ebu Hureyre radijallahu anhu rekao, kada je melek smrti došao Musau i rekao mu, odazovi se svome gospodaru, Musa ga je udario i izbio mu oko. Pa se melek vratio Allahu i rekao, poslao si me svome robu
koji ne želi da umre i koji mi je izbio oko. Na to mu je Allah vratio oko i rekao, vrati se mome robu i reci, hoćeš li da živiš? Ako to hoćeš, onda svoju ruku stavi na leđa vola, pa koliko god ti ruka pritisne tlaka, toliko ćeš još godina živjeti. Musa je na to upitao, a šta poslije toga? Opet smrt. Na to je Musa odgovorio, onda odmah. Studio za medijsku produkciju Sebil vam nudi veliki izbor audio i video materijala islamskog i naučno-edukativnog sadržaja. Učenje Kur'ana učači Hafiz Aziz Alili i Hafiz Halil Mehtić. Prijevod značenja Kur'ana na bosanskom jeziku. Kazivanja o vjerovjesnicima. Priče iz života ashaba i iz života tabiina. Kao i bogat sadržaj predavanja sa različitim temama i iz različitih oblasti islama od eminentnih alima i daija sa naših prostora. Iz videoprodukcije izdvajamo crtane filmove za najmlađe. Sva audio izdanja možete nabaviti na audiokasetama i CD-ovima, kao i video izdanja na VHS kasetama i DVD medijima. Posjetite nas, a naša adresa je Velikog sudije Građeše 25 Zenica ili putem telefona 061 413 881 i 061 615 543. Studio Sebil. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. ولا صرف الزمان حبها بالعظماء وهواها في كياني ليس تمحو الليالي لا ولا صرف الزمان.